Najbolji muški i ženski 3x3 basket timovi iz Evrope takmičiće se na evropskim igrama koje će biti održane u Krakovu i regionima Malopoljska i Šlonska od 21. juna do 2. jula 2023. godine. Muška reprezentacija Srbije i ženska reprezentacija Francuske vode na svetskoj basket 3x3 rang listi Međunarodne košarkaške federacije i ući će na evropske igre kao favoriti nakon što su u septembru osvojili titulu šampiona FIBA 3x3 Kupa Evrope 2022. Srbija je prošle godine završila na 3. mestu na olimpijskom debiju basketa 3x3 u Tokiju, a olimpijski šampioni iz Letonije, koji su trenutno 6., jedan su od timova koji žele da osiguraju zlato u Poljskoj.